Nakon više od 10 godina odlaganja i čekanja, konačno je lanciran najveći svemirski teleskop u istoriji, James Webb, koji će iz korena produbiti naše razumevanje najranije epohe svemira i atmosfere udaljenih egzoplaneta. Dobrodošli na kanal posvećen nauci i astronomiji, Gravitacioni manevar. U ovoj epizodi vidjet ćemo kako je izgledalo lansiranje teleskopa James Webb i vidjet ćemo kako su protekli brojni koraci rasklapanja teleskopa u konačni oblik. Još sredinom 90. godina prošlog veka, kada je lansiran čuveni teleskop Hubble, naučnici i astronomi su otpočeli planiranje za još ambiciozniji i moćniji teleskop koji će omogućiti još dublji i detaljniji uvid u ranu prošlost svemira koji je nazvan svemirski teleskop sljedeće generacije. Ovaj teleskop bi imao ogledalo prečnika 6 do 8 metara, što je znatno više od Hubbleovog ogledala prečnika 2,4 metra, a posmatrao bi svemir u infracrvenom delu spektra, kružeći oko Sunca na udaljenosti od 3 astronomske jedinice. Tokom narednih godina, koncept ovog teleskopa je modifikovan više puta i 2002. godine je dobio zvanični naziv James Webb po direktoru NASA-e za vreme razvoja Apollo programa sletanja na mjesec. Tek 2007. godine se prešlo sa koncepta na izradu samog teleskopa i za više detalja o istoriji ovog razvoja pogledajte video u opisu. Iz godine u godinu planirano vreme lansiranja je konstantno pomerano unapred, a cena je premašila 10 milijardi dolara, ali krajem 2021. godine teleskop je dobio zeleno svetlo za lansiranje. Pošto je James Webb razvijen u saradnji NASA i ESA, planirano je da teleskop bude lansiran iz Francuske Gvajane i izazov je bilo transportovanje od razvojnog centra Northrop Grumman u blizini Los Angelesa do grada Kourou u Francuskoj Gvajani, što je put od čak 9300 km. Pošto ne postoji putna veza između Severne i Južne Amerike zbog takozvanog Darijanskog rascepa između Paname i Kolumbije, odlučeno je da se James Webb transportuje brodom do luke Pariacabo u Francuskoj Gvajani. Teleskop je prvo kamionom transportovan do mornaričke baze u Los Angelesu, gdje je ukrcan na francuski teretni brod MN Colibri, nakon čega se uputio na 16-dnevno krstarenje koje je držano u strogoj tajnosti zbog bojazni od napada pirata. James Webb je bezbedno prošao kroz Panamski kanal i 12. oktobra je stigao do luke Pariacabo, a u naredna dva mjeseca su vršene pripreme i testiranja za lansiranje. 25. novembra je otpočelo punjenje rezervara na teleskopu sa 168 kg hidrazina i 133 kg azot tetroksida, što je trajalo do 5. decembra kada su završene sve neophodne provere sistema. Do 21. decembra teleskop je upakovan u teretni deo rakete Ariana 5, ali je lansiranje ponovo odloženo zbog problema sa komunikacijom teleskopa sa raketom, a u narednim danima i zbog nepovoljnih vremenskih uslova. Konačno, 25. decembra 2021. godine sve je bilo spremno za lansiranje i Ariana 5 je upalila raketne motore, a teleskop James Webb je konačno otpočeo svoje putovanje u svemir nakon više decenija razvoja, dok je 27 minuta kasnije teleskop odvojen od rakete Ariana, što vidimo na ovom sjajnom snimku. Na snimku je potvrđeno da su solarni paneli na teleskopu uspješno otvoreni i ovo je verovatno posljednji put da ćemo vidjeti James Webb izbliza, a lansiranje do ovog momenta je proteklo savršeno. Teleskop James Webb se uputio ka Lagrange 2 tački u sistemu Zemlja-Sunce, koja se nalazi preko 1,5 miliona km od Zemlje, a planirano je da uđe u takozvanu Lissajousovu orbitu oko ove Lagrange tačke, jer je to stabilna orbita koja zahtjeva vrlo malo goriva za održavanje, a pritom omogućava direktnu komunikaciju teleskopa sa Zemljom. Svaki objekat koji kruži dalje od Sunca od Zemlje po pravilu ima manju orbitalnu brzinu od Zemlje, ali Lagrange 2 tačka ima specifičnu karakteristiku da se u njenoj blizini kombinuje gravitacioni uticaj Sunca i Zemlje, što omogućava telima da prate Zemlju tokom puta oko Sunca. Lissajousova orbita koja je planirana za James Webb
ima dimenzije između 250 i 830 hiljada kilometara u odnosu na Lagrange 2 tačku i ima mali nagib u odnosu na ravan sunčevog sistema, dok će jedna orbita oko ove tačke trajati otprilike pola godine, ali tehnički gledano, teleskop neće kružiti oko ove tačke u svemiru, već će se kretati u orbiti oko Sunca koja će prividno kružiti oko ove Lagrange tačke. A suština je ušteda goriva za održavanje ove polustabilne orbite koja je veoma korisna. Pošto ovakva Lissajouova orbita zahteva određeni trošak goriva za održavanje, od ključnog značaja za misiju je činjenica da je raketa Ariana 5 postavila teleskop na gotovo idealnu putanju, čime je teleskop produžio radni vek sa planiranih 5 do 10 godina na čak 20 godina, što je zaista impresivno. 12 sati nakon odvajanja od posljednjeg stepena rakete Ariana 5, Webb je izvršio prvu od planirane tri korekcije putanje, kada su dva raketna motora upaljena na 65 minuta, a nakon toga je automatski postavljena antena za komunikaciju teleskopa sa Zemljom. 60 časova nakon lanciranja, Webb je izvršio drugu korekciju putanje, paljenje motora na 9 minuta i 27 sekundi, a trećeg dana nakon lanciranja otpočeo je proces rasklapanja solarnog štitnika koji je od ključne važnosti za misiju. Pošto je James Webb veoma osjetljivi infracrveni teleskop, inženjeri misije su dizajnirali solarni štit sačinjen iz 5 slojeva kako bi zaštitili instrumente od sunčevog zračenja i kako bi držali temperaturu instrumenata ispod minus 233 stepeni Celzijusa. Ovaj štit je napravljen od izuzetno tankog materijala i tokom ranijih testiranja na Zemlji došlo je do njegovog cepanja, što je odložilo lanciranje za nekoliko godina dok taj problem nije rešen, a sada kada je teleskop konačno u svemiru, naučnici su bili jako nervozni da li će rasklapanje proći po planu. Prvo je spušten prednji nosač solarnog štitnika, a zatim i zadnji nosač, nakon čega je teleskop izdignut 1,2 metara od glavnog segmenta teleskopa u kom se nalaze instrumenti, kako bi se oslobodio prostor za rasklapanje tankih slojeva solarnog štita. U narednih 6 dana teleskop je ispružio jarbole sa leve i desne strane teleskopa i svi slojevi solarnog štita su uspešno razvučeni i zakačeni u planirane pozicije, što je trajalo oko 8 sati ukupno, a naredni korak je bilo zatezanje ovih slojeva štitnika, što je također izvršeno u narednim danima i naučnici su konačno mogli da odahnu. Nakon novogodišnje pauze koja je trajala nekoliko dana, sljedeći korak je bilo rasklapanje sekundarnog ogledala teleskopa, što se dogodilo 5. januara kada je ova procedura uspješno izvršena sa tolerancijom od samo 1,5 mm. U ovom momentu misije teleskop je izvršio dovoljno procesa rasklapanja za delimično funkcionisanje, ali kako bi ostvario pun potencijal, bio je neophodan još jedan ključni korak, a to je rasklapanje dva segmenta primarnog ogledala kako bi teleskop imao pun kapacitet ogledala od 6 metara, ali sve je proteklo kao što je i planirano i do 8. januara primarno ogledalo teleskopa je u potpunosti otvoreno i zaključano u ispravnu poziciju. 12. januara otpočelo je pomeranje primarnog ogledala u predviđeni oblik, jer se ono sastoji iz čak 18 šestougaonih segmenata koji moraju biti savršeno fokusirani kako bi teleskop bio funkcionalan, a pomeranje ovih ogledala se vrši pomoću izuzetno preciznih motora kojih ima čak 132. Ovi motori imaju izuzetno precizan i fin korak pomeranja od samo 10 nanometara, ali do 19. januara svi segmenti su postepeno postavljeni u konačne pozicije za dalje fino fokusiranje, koje će se obavljati u narednim mjesecima. 24. januara izvršena je i posljednja korekcija putanje, čime je James Webb ušao u ispravnu orbitu oko L2 tačke, gdje će otpočeti proces pripremanja teleskopa za naučno istraživanje, koje se očekuje da će otpočeti sredinom godine, kada se kalibrišu sva ogledala na teleskopu posmatranjem neke udaljene zvezde kao mete. Kada je Hubble fotografisao čuvenu fotografiju Deep Field, naučnici i astronomi širom sveta su bili oduševljeni otkrićem hiljada galaksija u naizgled praznom delu noćnog neba,
što je dovelo do značajnog unapređenja našeg razumevanja svemira i velikog praska. James Webb će gotovo izvesno pomeriti granice čuvenog Hubble-a, jer će nam omogućiti da kao nikada do sada vidimo najraniju istoriju svemira i formiranje prvih zvezda i galaksija. A možda najuzbudljiviji segment ove misije će biti analiziranje atmosfera egzoplaneta, što će možda pružiti prve biomarkere u ovim atmosferama i prve naznake postojanja života izvan Zemlje. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvale ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.